U grupi E na Evropskom prvenstvu sastaće se selekcije Poljske, Švedske, Slovačke i Španije. Utakmice će biti odigrane u Sevilji i Sankt Peterburgu. Španija će naravno biti domaćin u Sevilji, dok će ostatak utakmica biti odigran u Rusiji. Poljaci su na Evropsko prvenstvo došli kao prvi u grupi sa 25 bodova i učinkom od 8 pobjeda i jednim remijem i porazom. Iza Poljaka je bila Austrija sa 6 bodova manje. Zanimljivo da su Poljaci smenili selektora Jiržija Brzečka u januaru ove godine, a na njegovo mjesto došao poznati Portugalac Paulo Sousa koji je vodio Bordu u prošloj sezoni. Biće zaista zanimljivo vidjeti kako će Poljaci izgledati pod Sozom na velikom takmičenju. Ono što je sigurno je da će tim ponajviše zavisiti od kreacije Zielinskog i realizacije Lewandowskog. Napadač Bayerna iza sebe ima strašnu sezonu, gdje je oborio rekord Bundesligi sa 41 golom u sezoni. Jasno je da je iskusni fudbaler u životnoj formi i na evropskom prvenstvu bi mogao Poljskoj da donese dosta toga.